I posljednja naša tema ovoga jutra jeste najava sajma novih tehnologija koja će biti održana u narednog vikenda u Delta City-u. Tim povodom moja gošća je Kristina Radulović. Kristina, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kao što sam rekla, narednog vikenda je sedmi po redu sajam novih tehnologija. Koji je osnovni cilj sajma? Tačnije, u petak i subotu održat će se sedmi sajam novih tehnologija Smart Tech, koji se ove godine održava u koorganizaciji agencije Vision Event i NVO Secure i pod pokroviteljstvom Ministarstva nauke. Dakle, očekujemo predstavljanje raznovrsnih i renomiranih kompanija, institucija i firmi koji će svim posjetiocima predstaviti najnovija tehnološka dostignuća koja su dostupna u Crnoj Gori, među kojima su oni su i zastupnici poznatih svjetskih brendova. Također, s druge strane, posjetioci će biti u prilici, osim toga, da se informišu i oprobaju tu savremenu tehnologiju i na svakom izložbenom prostoru naših izlagača pronaći baš ono što ih zanima. Kako ste zadovoljni dosadašnjim odzivom učesnika i posjetilaca? Koliko ima interesovanja među građanima Crne Gore za savremenu tehnologiju? Ja vjerujem da ima dosta. Naravno, mislim da savremene tehnologije su postale svakodnevica. Stoga mi se trudimo da iz godine u godinu na svakom sajmu prezentujemo različita tehnološka rješenja koje imaju različite funkcionalnosti i primjenjivost u svim sferama života. Upravo iz tog razloga među posjetiocima očekujemo kako pripadnike najmlađe generacije, tako i onih starijih koji su možda malo neupućeniji, ali svakako pokazuju veliko interesovanje za praćenje novih tehnologija. Šta je to što će posjetioci imati priliku da vide na sajmu ove godine? Pa osim nezaobilaznih mobilnih telefona, računara, tableta, bit će predstavljeni i različiti kućni uređaj, audio i video oprema, oprema za igrice, zatim električni skuteri, dronovi, kao i ono što će biti posebno interesantno jeste što će na različitim štandovima biti predstavljeni roboti različitih konstrukcija i funkcija. U okviru sajma također će biti organizovani konkurs. O čemu je tačna riječ? Nama posebno što je drago jeste što iz godine u godinu trudimo se da ostvarujemo saradnju sa akademskom zajednicom. Stoga bit će realizovan konkurs na temu savremene tehnologije i pametna specijalizacija, koji će u ovom slučaju prepoznati idejna rješenja studenata koji se baziraju na najvećem potencijalu socioekonomskog uticaja na postulate pametne specijalizacije koji se upravo baziraju na savremenim tehnologijama. I ovaj konkurs je podržalo Ministarstvo nauke na način što će obezbijediti novčanu nagradu pobjedniku konkursa. Rekli ste ko je podržao ovaj konkurs, a ko je podržao sajem? Ko su to prijatelji sajma? Dakle, osim renomiranih kompanija i institucija, imamo i predstavnike akademske zajednice. Dakle, to su u pitanju su Crnogorski Telekom, Telenor, DFototrade, Kimtech Crna Gora, Mašinski fakultet Univerziteta Crne Gore, zatim Univerzitet Donja Gorica, 3D soba, zatim Crnogorski savez za tehničku kulturu Politehnika i Montebot Team iz osnovne škole Pavle Rovinski. I kako su očekivanja za kraj? Šta je to što biste poručili našim gledaocima kada je u pitanju sajam? Ujedno i da ih pozovemo sve i da ponovimo kada i gdje će biti održan. Tako je, ovom prilikom pozivam sve zainteresovane, čak i one koji su malo i neupućeniji u savremene tehnologije, da dođu u petak i subotu 29. i 30. novembra od 10 do 22 časa kada je radno vrijeme Delta City-a gdje će se održati sajam i gdje će zaista na svakom izložbenom prostoru naših izlagača pronaći nešto što ih zanima i vidjeti neke različite inovacije koje su kreirali i najmlađi učesnici sajma, studenti, a čak i osnovci, i u pitanju su oblasti elektronike, robotike i zaista neki fascinantni uređaj koji onako prikazuju na koji sve način kroz igru mogu i pripadnici najmlađe generacije učiti i razvijati svoje sposobnosti u okviru elektronike i robotike. Kristina, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste predstavili sajam i najavili šta nas to očekuje u danima pred nama. Hvala vama najljepše. Poštovani gledaoci, vas pozivam ovom prilikom da posjetite sajam koji će biti organizovan, kao što je rekla naša gošća, u Delta City-u.